U susret proleću u predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima organizovane su brojne aktivnosti. Jedan od najzanimljivijih događaja bio je karneval sa maskama, rekla je direktorka ustanove Borislava Banjeglav-Klačik. Obično u proleće idu ekološke aktivnosti, one su upravo iza nas. U martu mesecu je obavljeno nekoliko aktivnosti vezanih za susret proleću. Ja bih izdvojila karneval kao jedan od najzanimljivijih sa maskama, zatim poseta Dunavu, sađenje cveće u baštama i revija modela od ekomaterijala. Eto, to je nešto što je upravo iza nas. Konkurs za upis dece u vrtić počinje 7. maja i trajaće mjesec dana. Odmah posle praznika, zaista jeste bio ranije od 1. maja, ali sada imamo prvomajski uskršnje praznike, pa onda po završetku praznika 7. maja, tačnije zvanično počinje konkurs i traje mjesec dana. To je redovan konkurs, za razliku od ovog koji smo imali preliminarnog, koji smo nazvali snimanje potreba roditelja dece ovog podneblja, i tu smo dobili upravo i brojno stanje onih koji su zainteresovani za upis dece u novi objekat i onih koji će se pojaviti na ovom sad glavnom konkursu, čija deca počinju od septembra. Predškolska ustanova Radost će 14. maja biti domaćin dramskih susreta predškolskih ustanova Srema, na kojima će učestvovati sa dve predstave.